أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Cijenjena i poštovana islamska braćo i sestre. Živimo u vremenu velikih telekomunikacijskih mogućnosti kada jedna vijest nevjerovatnom brzinom se prebacuje sa jedne na drugu stranu svijeta. U tom moru informacija koje svakodnevno dobijamo ima ih koje su tačne, pouzdane, istinite i provjerene, ali ima i onih koje su netačne, nepouzdane, pa čak i lažne. I mi vrlo često podlegnemo u taj svjetski trend prenošenja informacija, pa pišemo, govorimo, na društvenim mrežama objavljujemo informacije koje nismo sigurni da li su tačne, pouzdane ili su netačne i lažne. A naš gospodar lijepo nas savjetuje u Kur'anu, u suri Hudžurat, pa kaže Bismillahirrahmanirrahim, Ja ejuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu sadaqallahu alazim. O vjernici, ako vam kakav nepošten čovjek, nepouzdan čovjek ili ako slobodno možemo kazati neprovjerena informacija do vas dođe, dobro je provjerite. Dobro je provjerite da u neznanju nekome zlo ne učinite pa da se zbog toga budete kajali. Ovo je posebno važno zbog to da provjeravamo informacije o kojima govorimo zbog hadisa u kojem Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, a kako prenosi Ebu Hurere, da je Allahu poslanik Muhammed alejhi selam rekao: "Dovoljno je čovjeku da bude lažac da priča sve ono što čuje." Dakle, čovjek ne mora ni jednu jedinu laž od sebe novu izustiti. Ne mora ni jednu jedinu laž novu izmisliti da bi mogao biti okarakterisan kao lažac, samo da priča i prenosi ono što je čuo. Posebno je ovo važno, draga braćo i sestre, kada je u pitanju govor o nekome, kada je u pitanju prenošenje vijesti i informacija o nekome. Mi danas putem interneta ili putem društvenih mreža možemo vrlo lahko, na vrlo jednostavan način okaljati nečiji ugled i nečiju čast. Zbog toga, dragi brate i sestro, ti koji želiš da svoju vjeru sačuvaš, ti koji želiš da svoju dušu sačuvaš čisto, a uspjet će samo onaj ko dušu svoju sačuva i čija duša bude čista, dobro pazi šta govoriš, dobro pazi šta i o čemu pričaš. Dobro pazi šta objavljuješ, jer dobro zapamti, svaka naša riječ, svaka naša izgovorena riječ se snima i bilježi i za svaku riječ ćemo pred gospodarom na sudnjem danu odgovarati.